Cijenjeni gledalci, dobroveče na programu Radio Televizije Novi Pazar. Pratite centralnu informativnu emisiju Dnevnik. Na samom početku Dnevnika da pogledamo kratko najvažnije vijesti dana o kojima će opširnije biti u nastavku Dnevnika. Zato ostanite uz nas. Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić sa ministrom unutrašnjih poslova Republike Turske Sulejmanom Sojlom razgovarao o značaju ratifikacije sporazuma o slobodnoj trgovini između dvije zemlje, ali i o autoputu i ostalim ranije dogovorenim projektima. Zasjedalo gradsko vijeće Novog Pazara, bezbjednost učenika u blizini škola te radovi da saobraćaj u ovom gradu bude bolji, neke su od tema o kojima su diskutovali vijećnici. Republički zavod za zaštitu spomenika kulture izdao je rješenje kojim se zabranjuje islamskoj zajednici u Srbiji rušenje ostataka zidova i minareta Arab džamije. Nastava u osnovnoj školi Vuk Karadžić od sutra će se normalno odvijati, saopštio je sindikat te škole, nakon saznanja da će za vršioca dužnosti direktora biti postavljena nastavnica fizike iz ove škole Rafeta Emrović. Članica kluba borilačkih sportova Novi Pazar, Ajla Lukač, nastupit će na Evropskom prvenstvu u kikboksu, čiji je domaćin od 13. do 21. oktobra slovačka prestolnica Bratislava. U petak pretežno sunčano i toplo, najniža temperatura ujutro od 10 do 17, tokom dana od 27 do 30 stepeni. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne osjeti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio, samo 3 godine se kačim. Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić sastao se sa ministrom unutrašnjih poslova Turske Sulejmanom Sojluom. Dvojica ministara razgovarali su o značaju ratifikacije sporazuma o slobodnoj trgovini između dvije zemlje, ali i o autoputu te ostalim ranije dogovorenim projektima. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić sastao se danas sa ministrom unutrašnjih poslova Turske, Sulejmanom Sojluom, sa kojim je razgovarao o daljem unapređenju odnosa, prije svega ekonomskih, između dvije zemlje. U tom kontekstu posebno je spomenut značaj ratifikacije sporazuma o slobodnoj trgovini. Ministar Sojlu je obavijestio da će na prvom sljedećem zasjedanju Turskog parlamenta biti na dnevnom redu ovaj sporazum, čim će se stupanjem na snagu proširiti obim roba koje se mogu izvoziti bez carine u Tursku. Sojlu je također istakao da će se nastaviti realizacija svih projekata koji su dogovoreni sa Republikom Srbijom i posebno naglasio važnost izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo. Ministar Ljajić je rekao da su dobri politički i ekonomski odnosi između Srbije i Turske važni za stabilnost cijelog regiona i da je zato vlada Srbije zainteresovana za dalje unapređenje odnosa na svim nivoima. Bezbjednost učenika u blizini škola kao i brojni radovi da saobraćaj u Novom Pazaru bude bolji, neke su od tema o kojima se danas raspravljalo na sjednici gradskog vijeća. Među 26 tačaka dnevnog reda našli su se i kvartalni izvještaji pojedinih javnih preduzeća. Odlukom gradskog veća izmenjen je i dopunjen plan generalne regulacije za deo centra mesta grada Novog Pazara, koji obuhvata naselja Novopazarska banja, Pašino guvno, Podbijelje industrijska zona, Čerkez mahala, Svojbor jaklja oko groblja Gazilar, a i delovi naselja Pljevljani, Izbice, Trnava, Osoje, Čeremeđinica i deo naselja Šutenovac, na potezu pod nazivom Radna i poslovna zona. Gradski većnik Ervin Čašić posebnu pažnju posvetio je zaključku sa 5. sednice Saveta za bezbednost saobraćaja. Danas smo imali 29. sednicu gradskog veća grada Novog Pazara, gdje smo imali 26 tačaka dnevnog reda, gdje smo između ostalog usvojili kvartalne izveštaje
javnog preduzeća za uređivanje zemljišta kao i javnog preduzeća za vodovod i kanalizacije. Također, između ostalog, smo usvojili plan Saveta za bezbjednost saobraćaja sa njihove pete sednice, gde se zahteva da se poveća bezbjednost saobraćaja, naročito u blizini škola, a to je, govori se o tome da se ugrade oni stubići u blizini škola da bi obezbedili trotoare nesmetano kretanje đaka, tako isto i kupovina fluorescentnih prsluka za đake prvake, tako da sa tim gestom pokušavamo da što bolje zaštitimo one učenike koji idu u školu i da ih koliko mi možemo dovedemo na neki bezbedni nivo. Ove tačke stupit će na snagu nakon što prođu skupštinsku proceduru. Republički zavod za zaštitu spomenika kulture izdao je rješenje kojim se zabranjuje islamskoj zajednici u Srbiji rušenje ostataka zidova i minareta Arab džamije, uz napomenu da žalba ne odlaže izvršenje tog rješenja. U obrazloženju se navodi da se rušenjem ovog dijela nacionalnog kulturnog dobra krši zakon, ali i međunarodne konvencije. Gradski arhitekt Elvir Hamidović kaže da niko ne može biti protiv restauracije, ali da je najnovije rješenje zavoda zapravo dokaz da izvođač nema adekvatnu projektno-tehničku dokumentaciju po kojoj se radovi mogu izvoditi. Prema rečima gradskog urbaniste Elvira Hamidovića, niko ne bi imao ništa protiv rekonstrukcije Arab džamije kada bi se ona obavljala stručno. Međutim, naglašava Hamidović, upotreba teške mehanizacije nikako ne može biti u skladu sa restauracijom ovog važnog kulturnog dobra. Da mi građani Novog Pazara i grad Novi Pazar nismo protiv revitalizacije i rekonstrukcije, mi smo za njenu revitalizaciju i rekonstrukciju, ali na adekvatan pravi način koji se propisuje zakonom. Znači, ovo ovako koji se radi, to apsolutno nije u redu. Znači, mi se nudimo da pomognemo sa svojim stručnim licima, sa svojim znanjem, sa svojim saradnicima koji imamo, znači, na najvišem nivou, da pomognemo da se taj posao odradi kako treba. Gradska uprava je još u junu zatražila i dobila informaciju o merama tehničke zaštite, podsjeća Hamidović. Uslove koje smo dobili od Republičkog zavoda polovinom ove godine i ti uslovi se upravo odnose na izradu i način izrade projektno-tehničke dokumentacije koji, nažalost, u ovom slučaju apsolutno nisu primijenjeni. Poziva se da oni imaju nekakvu projektno-tehničku dokumentaciju. Upravo ovo rješenje koje je donio Republički zavod zaštite spomenika dokazuje da ne postoji nikakva adekvatna projektno-tehnička dokumentacija po kojoj se radovi mogu izvoditi. Napominjući da se sanacija, rekonstrukcija ili revitalizacija objekata obavlja isključivo pod nadzorom stručnih lica, arhitekata, konzervatora, restauratora i arheologa, Hamidović je naveo i primere pozitivne prakse, kao što su džamija Sultan Valide u Sjenici, stari most u Mostaru, kao i rekonstrukcija starog hamama, koja će biti izvršena uz pomoć organizacije TIKA. Konstantno 24 sata mora biti prisustvo određenih stručnih lica. Znači, tu imamo naš muzej RAS, imamo arheologa koji mora biti prisutan da se prati, da se vidi kako se radi. Kad se uklanjaju dotrajali zidovi, dotrajali prozori, to se ne radi buldožerom, to se radi uz lagano skidanje, pa se taj isti prozor nosi kod stolara i napravi se potpuno isti, autentičan, ali od novog drveta. A ne ovako, znači, taj prozor se ruši buldožerom. Kad se radi o zameni dotrajalih zidova, oni se uklanjaju pažljivo da se vidi da li ima nešto u njima, na koji način je to sagrađeno, pa se na potpuno isti autentičan način bondruk sistemom radi novi zidovi, znači sa ispunom od pune opeke. Znači, sve ovo na ovaj način kako se izvodi sada, prvo je nestručno, nekvalitetno i ponižavajući, degradirajući za ceo narod grada Novog Pazara, jer na taj način se degradira i kultura ovog naroda koji živi na ovom prostoru. Rušenje Arab džamije kao utvrđenog nacionalnog kulturnog dobra nije u skladu sa zakonskom procedurom niti međunarodnim konvencijama o očuvanju nematerijalnog kulturnog blaga, navodi se u obrazloženju rješenja o zabrani rušenja Arab džamije.
Ovakvo rešenje Republički zavod za zaštitu spomenika kulture dostavio je investitoru, nadležnim ministarstvima, gradskoj upravi i muzeju RAS, koji je u skladu sa svojim nadležnostima obavestio Republički zavod o rušenju ovog važnog objekta u Novom Pazaru. Nastava u osnovnoj školi Vuk Karadžić od sutra će se normalno odvijati prema već ranije utvrđenom rasporedu, saopštio sindikat te škole. Podsjećamo, časovi u ovoj školi nisu se održavali jer su učenici i zaposleni bojkotovali smjenu direktora Zenona Mučića. Nezvanično saznajemo da je ministar Mladen Šarčević nakon pritiska javnosti i prosvjetara promijenio raniju odluku da na čelu škole Vuk Karadžić bude Mirjana Radosavljević, te da će novi vršilac dužnosti direktora biti nastavnica fizike iz te škole Rafeta Emrović. Nakon dva dana obustave nastave, sindikat škole Vuk Karadžić oglasio se saopštenjem za javnost u kojem se kaže: iako zvanično nije ispunjen ni jedan od zahtjeva Savjeta roditelja, Nastavničkog vijeća, Organa upravljanja osnovne škole Vuk Karadžić i Bošnjačkog nacionalnog vijeća, a u vezi sa smjenom dosadašnjeg direktora Zenona Mučića i imenovanja VD direktora Mirjane Radosavljević, pedagoško-psihološka služba ove škole i predstavnici Savjeta roditelja, uz saglasnost dosadašnjeg direktora škole, a sve u cilju dobrobiti učenika i njihovog obrazovanja, traže da se već od sutra sva djeca vrate u školu prema utvrđenom rasporedu časova i ritmu zvonjenja i tako nastave obrazovno-vaspitni proces. Kada su u pitanju naši gore navedeni zahtjevi upućeni ministru prosvjete, sačekat ćemo njegovo zvanično reagovanje, navodi se u saopštenju. Posjećamo, učenici osnovne škole Vuk Karadžić u Novom Pazaru već drugi dan nemaju nastavu zbog odluke ministra prosvjete Mladena Šarčevića da smijeni direktora Zenona Mučića. Nezvanično saznajemo da je ministar prosvjete Mladen Šarčević nakon pritiska javnosti i prosvjetara promijenio raniju odluku da na čelu škole Vuk Karadžić bude Mirjana Radosavljević. Prema još uvijek nezvaničnim informacijama, nova VD direktora biće nastavnica fizike iz ove škole Rafeta Emrović. Ovom odlukom ispunio bi se jedan od zahtjeva sindikata da institucijom rukovodi neko od zaposlenih škole Vuk Karadžić. Lista Samoopredjeljenja održala je svoj prvi predizborni skup i predstavila sve kandidate za vijećnike kao i program za koji će se zalagati u budućem radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Predstavljeni su dosadašnji rezultati u radu vijeća, ali je ukazano i na loš odnos države Srbije prema Bošnjacima. Reforma ustavnosti, promjena statusa Bošnjaka u status konstitutivnog naroda, afirmacija maternjeg jezika i pisma, usaglašavanje broja zaposlenih u javnim službama sa nacionalnom strukturom i zaštita spomenika kulture samo su dio predstavljenog programa. Obraćajući se prisutnima u punoj sali kulturnog centra, prvi na listi Samoopredjeljenje i aktuelni predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća, Sulejman Ugljanin, rekao je da bošnjački narod ima pravo na samoopredjeljenje, odnosno da sam odredi svoj politički položaj, status i odnose sa drugim narodima. On je istakao da je Srbija pokazala neprijateljski odnos prema Bošnjacima, jer do sada nije osudila nikog za desetine hiljada ubijenih ljudi u Bosni i Sandžaku. Ta ista država do danas nije nikog osudila, a u Bosni i u Sandžaku desetine hiljada ljudi je ubijeno. Pustimo Bosnu. Ima 8.372 Bošnjaka samo u Srebrnici. Širom Bosne blizu pola miliona je nestalo ljudi Bošnjaka. Ali govorimo za Sandžak ovdje. Živimo u državi koja, u kojoj za najviše 15 dana se izrekne presuda i kazna za saobraćaj u prekršaju. Ili platiš kaznu ili ideš u zatvor. Za saobraćaj i prekršaj, za pojas, za pogrešno parkiranje. A za ubijanje Bošnjaka još niko nikad nije odgovarao u ovoj državi Srbiji. Mi smo kao generacija Bošnjaka ostvarili jedno krunsko, kolektivno, nacionalno pravo, stoljetni san mnogih generacija Bošnjaka, a to je uvođenje cjelokupne nastave na bosanskom jeziku u Sandžaku. Kao što vidite, država ne vodi računa i ne štiti bošnjačko kulturno nasljeđe i naše spomenike. Iz jednog jedinog razloga, a to je brisanje svih tragova naše autohtonosti na ovim prostorima. Potrudit ću se da kroz Bošnjačko nacionalno vijeće osnujemo institucije koje će štititi i zaštititi naše nasljeđe. Tuđe nam ne treba, a svoje nećemo dati.
Svi vijećnici su akademski građani i predstavnici različitih sfera društvenog, javnog i kulturnog života, od kojih su neki i akademski profesori. Tokom skupa ukazano je da je rješavanje statusa Sandžaka i Bošnjaka jedan od prioriteta u budućem radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća, kao i izgradnja institucija za opstanak i političku egzistenciju bošnjačkog naroda. Preventivna zdravstvena zaštita stoke i higijena objekata uslovi su za unapređenje poslovanja i veći profiti u oblasti stočarstva. Iz Poljoprivredne stručne i savjetodavne službe apeluju na poljoprivredne proizvođače da iskoriste povoljne vremenske uslove i obave mehaničko čišćenje objekata u kojim boravi stoka. Pored redovne i pravilne ishrane stoke na poljoprivrednim gazdinstvima, ono što je bitno i na što bi poljoprivredni proizvođači trebalo posebno da obrate pažnju, jeste redovna dezinfekcija objekata u kojima boravi stoka, kažu iz Poljoprivredne stručne i savjetodavne službe. Savjetodavci apeluju na stočare da iskoriste sunčane jesenje dane i obave mehaničko čišćenje štala što pre. Ovo mehaničko očišćenje se radi na taj način što se, kada se iznese sve što sam prethodno rekao, prvo kompletni podovi operu sa hladnom vodom, poslije toga se ti podovi dobro očiste sa metalnim četkama i nakon toga se, dakle, ponavlja još najmanje dva puta pranje hladnom vodom. Kada završimo to, kada se posuše ovi podovi, onda je mnogo bitno da se zidovi objekata u kojima boravi stoka premažu sa krešnim mlijekom ili pak sa masnom sodom. Također, ističe Vesnić, prostorije u kojima boravi stoka treba da budu dobro osvetljene po mogućstvu sa istočne i zapadne strane, kao i da prilikom izgradnje takvih objekata treba voditi računa da budu veći hranidbeni hodnici. Apelujemo na poljoprivredne proizvođače, pogotovo dok su ovi lijepi dani, da svi oni koji imaju malo svjetlosti u svojim objektima uspiju i nađu finansijskih sredstava da kupe neke nove prozore, s tim što ti prozori bi najbolje bilo da budu na istočnoj i zapadnoj strani štale, a sjeverna i južna strana, dakle, da ostanu zidovi, i da ti prozori trebaju biti na kipi da bi stoka boravila, da bi imala prijatan boravak u tim objektima. Preventivna zdravstvena zaštita stoke i higijena objekata uslovi su za unapređenje poslovanja i veći profit u oblasti stočarstva. Vrata Poljoprivredne stručne i savjetodavne službe otvorena su za sve nedoumice i pitanja poljoprivrednih proizvođača koji žele da unaprede svoju proizvodnju. U galeriji Multimedijalnog centra u petak će biti otvorena izložba radova istaknutog umjetnika iz Pariza, Ljubiše Đurića, pod nazivom Rađanje. Riječ je o atraktivnim radovima koji simbolišu nastanak života i umjetnosti. Otvaranju će, kako je najavljeno, prisustvovati autor koji je učestvovao u umjetničkim kolonijama u Novom Pazaru. Ljubiša Đurić je afirmisani umjetnik koji živi i radi u Parizu. Diplomirao je 1975. godine na Višoj pedagoškoj školi u Beogradu. Slikarstvo 1980. godine završio je na Akademiji umjetnosti u klasi profesora Petrovića, a magistrirao 1985. godine u klasi profesora Lubarde. Studirao je istoriju umjetnosti na Filozofskom fakultetu, član je ULSA i udruženja francuskih umjetnika La Maison des Artistes u Parizu. U centru celog tog projekta je jaje kao simbol rađanja, simbol života, i svi radovi su u kombinaciji crno-bele boje, koja također ima svoje značenje, koja asocira na crno-belu fotografiju, na crno-beli film, na neke crno-bele kontraste u životu, i to je nešto što je esencija celog njegovog rada. Mi smo dogovor pravili u toku likovne kolonije Sopoćanska viđenja sa njim, obzirom da je on bio jedan od učesnika. Izložba će, kao što je uobičajeno za galeriju Multimedijalnog centra, biti otvorena u petak sa početkom od 19:30, a radovi će u galeriji ostati dvije nedelje. S
Sportski blok počinjemo vešću koju smo upravo dobili. Dosadašnji selektor juniorske selekcije Srbije u atletici, Edin Zuković, večeras je izabran za selektora seniorskog tima na sednici upravnog odbora koje je održano danas. On je na toj funkciji zamenio dosadašnjeg selektora Slobodana Popovića. A članica kluba borilačkih sportova Novi Pazar Ajla Lukač nastupit će na evropskom prvenstvu u kickboksu, čiji je domaćin od 13. do 21. oktobra slovačka prestonica Bratislava. Ajlu najpre na Vlasinskom jezeru očekuju završne pripreme državnog tima u kojem će biti njena sugrađanka iz borilačkog kluba Novi Pazar Sajde Bukvić. Lukač je ove sezone ostvarila sjajne rezultate u low kicku u kategoriji do 56 kg. Osvojila je državno prvenstvo A klase u Vranju, zatim je u velikom stilu došla do zlata na svetskom kupu u Budimpešti da bi u Sarajevu triumfovala i na šampionatu Balkana. Smatra da će najveće rivalke imati u takmičarkama iz Rusije i Poljske, ali ne sumnja u svoje kvalitete. Dobro smo krenuli, osvojila sam balkansko prvenstvo, svetski kup. Biće i evropsko 100%. Sada se trenutno pripremamo u klubu, a 27. idemo na pripreme u Vlasine. Pa daću sve o sebe da osvojimo zlatnu medalju, da donesimo Novi Pazar i naravno moj klub. S kontinentalnih prvenstava za seniora ima bronzu od pre 4 godine kada je domaćin evropske smotre kickboksa bio španski Bilbao. Trener Husein Dupljak očekuje da će klubska riznica trofeja posle Bratislave biti bogatija. I na svjetskom prvenstvu u Beogradu isto osvojila srebrnu medalju, bila je druga vicešampionka svijeta u seniorskoj konkurenciji. Pa kako je spremna, znači dobro je spremna, radi se kvalitetno, vidjet ćemo. Ja se nadam da će se spremiti dovoljno što treba i da će u na pripremama u Vlasotincu, da će tamo isto trenere reprezentacije da sve o sebe da ih spremu još. U ringu bi uskoro trebao da se nađe i Vahid Kicara, koji je prelomio i odlučio da u buduće nastupa isključivo kao profesionalac. Trebalo bi da učestvuje na reviju u Švajcarskoj u disciplini K1. Amaterske mečeve neću više raditi. 24. avgusta sam trebao da radim profi meč u Vlasotincu, ali međutim to se odložilo. Nadamo se za mesec dana meču u Cirihu u Švajcarskoj protiv albanskog borca ili Čečena, vidjet ćemo još. Husein Dupljak ugovara taj meč, dobit ćemo odgovor ovih dana. Nadamo se na kraj godine, ako dobro prođemo u Cirihu, da organizujemo za profi prvaka Evrope, pošto ću dobiti priliku da radim taj meč. Dupljak veruje da je pred Kicarom uspešna profi karijera. Mnogo zavisi od narednog meča u Cirihu. Ako pobjedi tamo, radit će pred kraj nove godine radit će u Novom Pazaru mjesto za titulu profesionalnog prvaka Evrope u VKU federaciji. Novopazarce do kraja godine očekuju i nastupi na domaćem ringu. Ima puno mladi takmičara koji su stvarno talentovani, dobre djece. Imaćemo državno prvenstvo u full kontaktu. Ja mislim da je to u novembru mjesecu. Biće za sve uzrasne kategorije od pionira do seniora i A klase. Drag sezona završava se predstojećeg vikenda u Mostaru. Esad Došljak će imati priliku da potvrdi osvajanje nekoliko pobedničkih pehara u šampionatima Srbije i Balkana, a o nekim trofejima odlučivaće se upravo u Mostaru, gde će Automoto klub Novi Pazar imati prilično brojnu ekipu. Prvog dana na programu su takmičenja za nacionalne šampionate, dok se drugog dana vozi regionalni kup. Bez obzira na ishod nadmetanja u Bosni i Hercegovini, nema sumnje da je ovo jedna od Došljakovih najuspešnijih sezona. A ova trka sedmom po redu, znači 14. dan trkanja na Balkanu, zatvara se ovde u Mostaru. Automoto klub trenutno ima poziciju broj 1 Republike Srbije klasa RVD. U generalnom plasmanu takođe smo šampioni države 2018. godine. Naravno, branimo prvu poziciju regije RVD i prvu poziciju trenutno delimo sa još jednim takmičenjem iz Hrvatske, prvu poziciju u generalnom plasmanu šampionata Balkana. Sama trka zadnja u Mostaru, ona je dala jedan veliki jak ritam, jer su pozicije i dalje neizvesne, naravno u svim klasama, tako da u trku u Mostaru će biti jedan veliki, jak i veoma konkurentan event. Rezultati dragstera prilično zavise od vremenskih uslova i kvaliteta staze. Svi se nadamo da će biti sunčan i lep dan, znači subota i nedelja. Takmičari su svi prijavili svoj dolazak, mislim da ima 115 automobila. U stvari trka u Mostaru jeste dokazivanje ko je najbrži čovjek Balkana. Došljak u Mostaru neće biti jedini predstavnik Novog Pazara. Od nastupa njegovih klubskih kolega zavisi generalni plasman ekipe u šampionatu Srbije. Automoto klub trenutno je na četvrtoj poziciji klubskih takmičenja na Balkanu. Ja imam sada 4 takmičara plus naš automobil, to je 5 takmičara koji će voditi za Automoto klub Novi Pazar. Nadam se da će jedan od takmičara osvojiti bar jednu poziciju od prva 3 mesta i to će biti dovoljan broj bodova da se popnemo na jedan od tronova, znači na treće mesto, to je veliki uspeh.
znajući i da su ostali klubovi imali po 10 do 15 takmičara na Balkanu. Faktički mi, moj trkački tim je vukao sve bodove cijele sezone 2018. godine. U sezoni na izmaku Došljak posebno izdvaja jedno takmičenje. Najbolja trka cijele sezone bila je trka u Beogradu, bila je jako napeta, konkurentna i bila je, naravno, bila je noćna trka na uličnim silicama, tako da je to dalo jednu veliku čar i u Beogradu organizacija je bila odlična. Naravno, ja ću se ovako javno zahvaliti našem matičnom savezu Saksu Republike Srbije, koji nas je ispoštovao, doveo ovu disciplinu na jedan veliki, visoki nivo, tako da vidim da ove godine, da su svi takmičari otišli korak napred, da su automobili mnogo bolji i brži. E sad, Došljak će u Mostaru voziti Opel Corsa RS. Vrijeme u petak sunčano i toplo tokom dana i uveče prolazna oblačnost najavljuju meteorolozi. Vreme sutra u Srbiji vedro, a u pojedinim delovima naše zemlje umereno do potpuno oblačno, ali suvo. Duvat je slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 16, a maksimalna dnevna od 26 do 31 stepen. U Novom Pazaru u petak umereno oblačno sa sunčanim intervalima. Duvat je slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 15, a maksimalna dnevna 24 stepen. Informacijama o vremenu dnevnik privodimo kraju. Još jednom, ukoliko ste propustili, podsjećamo vas na najvažnije vijesti dana. Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić sa ministrom unutrašnjih poslova Republike Turske Sulejmanom Sojlom razgovarao o značaju ratifikacije sporazuma o slobodnoj trgovini između dvije zemlje, ali i o autoputu i ostalim ranije dogovorenim projektima. Zasjedalo gradsko vijeće Novog Pazara, bezbjednost učenika u blizini škola te radovi da saobraćaj u ovom gradu bude bolji, neke su od tema o kojima su diskutovali vijećnici. Republički zavod za zaštitu spomenika kulture izdao je rješenje kojim se zabranjuje islamskoj zajednici u Srbiji rušenje ostataka zidova i minareta Arab džamije. Nastava u osnovnoj školi Vuk Karadžić od sutra će se normalno odvijati, saopštio je sindikat te škole, nakon saznanja da će za vršioca dužnosti direktora biti postavljena nastavnica fizike iz ove škole Rafeta Emrović. Članica kluba borilačkih sportova Novi Pazar, Ajla Lukač, nastupit će na Evropskom prvenstvu u kickboksu, čiji je domaćin od 13. do 21. oktobra slovačka prestolnica Bratislava. U petak pretežno sunčano i toplo, najniža temperatura ujutro od 10 do 17, tokom dana od 27 do 30 stepeni. Cijenjeni gledalci, toliko u dnevniku vaše radiotelevizije Novi Pazar. Nastavite da pratite i dalje naš program. Najnovije vijesti vas čekaju na našem web portalu, društvenim mrežama i mobilnim aplikacijama. Hvala za vašu pažnju. Prijatno večer.